Pred odbornicima Novog Sada na sednici u petak naći će se izveštaj o izvršenju budžeta za prvih šest meseci ove godine, kao i predlog rebalansa viška od oko 532 miliona dinara, kojim je gradski budžet povećan na skoro 47 milijardi 283 miliona dinara. Ovo povećanje je u najvećem delu posledica rasta prihoda od poreza na zaradu. Podsjetimo da je u decembru prošle godine gradski budžet za 2023. usvojen u planiranom iznosu od 40 milijardi i 300 miliona dinara, te da je u dva navrata uvećavan tokom leta. Osim budžeta, na dnevnom redu sednice u petak su između ostalog i predlozi o izmenama odluka o programima investicionih aktivnosti i usluga gradskih javnih javnokomunalnih preduzeća i ustanova, odluka o raspisivanju konkursa za direktora javnokomunalnog preduzeća Stan, te ponovno imenovanje Uroša Lončara za direktora vodovoda i kanalizacije.